premijer Srbije saopštio večeras odluku o vanrednim izborima. S Kim i Gardu počelo prolećno zasedanje parlamenta. Stanje u Srbiji stabilno, situacija sa migrantima pod kontrolom. Premijer Srbije Aleksandar Vučić saopštio je večeras da će vanredni izbori u Srbiji biti održani 24. aprila. U roku od dva dana vlada će uputiti predsedniku obrazložen predlog, rekao je Vučić za RTS. On je istakao da će ovi izbori biti referendum hoće li Srbija 2020. Da bude moderna evropska zemlja, odnosno hoćemo li u budućnost ili u prošlost. To će biti 11. parlamentarni izbori od uvođenja višestranačja, a 8. vanredni. Izbore za pokrajinski parlament raspisuje predsednik Skupštine Vojvodine, a lokalne izbore predsednik Skupštine Srbije. Prethodni vanredni parlamentarni izbori održani su u martu 2014. godine, nakon što je tadašnji premijer Ivica Dačić uputio predsedniku Nikoliću obrazložen predlog za raspuštanje parlamenta, a Nikolić potom potpisao ukaz o raspuštanju Skupštine i odluku o raspisivanju vanrednih parlamentarnih izbora. Prema Ustavu Srbije, parlamentarne izbore raspisuje predsednik države, a tom odlukom se određuje dan održavanja izbora i od kada počinju da teku rokovi iz izborne radnje. Očekuje se da će predsednik Srbije Tomislav Nikolić raspustiti najverovatnije u četvrtak Skupštinu Srbije i raspisati vanredne parlamentarne izbore za 24. april. Uz himnu Bože pravde i gardu Vojske Srbije na ulazu u Dom Narodne skupštine, Republički parlament danas je započeo veliko prolećno zasedanje. Himnu su izvela deca hora Čarolija, koje je predvodila Leontina Vukomanović. Prema zakonu Narodne skupštine, početak i završetak redovnih zasedanja, koje je dva puta godišnje, prolećne i jesenje, počinju iz izvođenja himne i gardu na ulazu zdanja na trgu Nikole Pašića. Poslanici će na prvoj sednici prolećnog zasedanja razmatrati 11 akata, među kojima je prva tačka predlog zakona o zaposlenima u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalnih samouprava. Za sutra je zakazana i nova sednica parlamenta na kojoj će poslanici razmatrati predlog premijera Aleksandra Vučića da za novog ministra odbrane bude izabran Zoran Đorđević. U svemu sudeći period redovnog zasedanja trajaće svega nekoliko dana, pošto se krajem sedmice očekuje raspuštanje najvišeg zakonodavnog tela. Građani na biralištima treba da biraju ko će sedeti u buduću fotelji premijera, poručila je potpredsednica vlade Zorana Mihajlović. Ona je istakla danas da se još radi na zajedničkim listama za izlazak na predstojeće parlamentarne izbore. U izjavi novinarima ona je kazala da će se nakon izjave predsednika vlade Aleksandra Vučića u izborima znati kada će krenuti kampanja. Mi želimo da Srbija nastavi put reformi. Hoćemo jednu modernu, razvijenu zemlju da se razvija privatni sektor, zaposle žene i zadrži politička stabilnost, naglasila je Mihajlović. Situacija sa migrantima na granicama Srbije je mirna i pod kontrolom, izjavio je danas ministar za rad Aleksandar Vulin, te dodao da je situacija na makedonsko-grčkoj granici mirna, ali zategnuta. On je podsjetio da se na granici Grčke i Makedonije nalazi 20 srpskih policajaca koji tamo pomažu makedonskim kolegama u kontroli te granice, ali i migrantima da bezbedno prođu. Svi smo jako zabrinuti zbog velikog broja migranata i izostanka jedinstvenog evropskog rešenja. Sve je ovo borba svake od zemalja kako da situaciju na svojim granicama i teritorijama održi što mirnijom i boljom, ali bez zajedničkih rešenja što neće biti moguće. Svi smo jako zabrinuti zbog velikog broja migranata i izostanka jedinstvenog evropskog rešenja. Sve je ovo borba svake od zemalja kako da situaciju na svojim granicama i teritorijama održi što mirnijom i boljom, ali bez zajedničkih rešenja to neće biti moguće, naveo je Vulin u izjavi novinarima u Privrednoj komori Srbije. Ministar je kazao da u Beogradu danas razgovaraju predstavnici policije na veoma visokom nivou svih zemalja Balkanske rute i gosti iz Evropske komisije, kao i Holandije kao predsedavajući Evropske unije, te da se svi nadaju da će na tom sastanku doći do nekog dogovora. Ubrzano gomilanje migranata koji su blokirani na severnim granicama Grčke moglo bi da vodi humanitarnoj katastrofi, upozorio je danas Visoki komesarijat Ujedinjenih nacija za izbjeglice UNHCR. Evropa je na vrhuncu humanitarne krize koju je većim delom sama stvorila, saopštio UNHCR, koji je zatražio bolje planiranje i smeštaj za sve one koji su blokirani u Grčkoj. UNHCR izneo je procenu da je sinoć u Grčkoj bilo 24.000 migranata kojima je potreban smeštaj. Takođe, ova organizacija zatražila je od svih država članica Unije da pojačuju kapacitete registracije i procesuiranja tražilaca azila putem nacionalnih procedura, kao i putem evropske šeme za njihovu relokaciju. U Sjedinjenim američkim državama danas se održava najmasovnije glasanje na unutarstranačkim izborima republikanaca i demokrata, poznato kao Super utorak, tokom kog će se izjasniti birači u 12 američkih saveznih država i jednoj teritoriji. Kako navodi CNN, potencijalni kandidati za šefa Bele kuće iz redova Republikanske partije bore se za 595, a iz Demokratske partije za poverenje 865 stranačkih delegata.
Nakon februarskih izjašnjavanja o četiri savezne države kod republikanaca vodi Donald Trump, a kod demokrata Hillary Clinton, njima bi super utorak mogao da bude najvažniji dan u ovom izbornom nadmetanju. Ministarstvo zdravlja je za ovu godinu izdvojilo 600 miliona dinara za terapije za obolele od retkih bolesti, izjavio danas ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Time je, kako je rekao, prvi put obezbeđena kompletna godišnja terapija za 18 dečjih pacijenata i petoro odraslih. Ministarstvo je 2014. godine izdvojilo 280 miliona dinara za terapije za obolele od retkih bolesti i ponosan sam što smo svake naredne godine ta sredstva uvećavali, prošle smo izdvojili 335 miliona, a ove 600 miliona dinara, rekao je Lončar na skupu posvećenom retkim bolestima na Medicinskom fakultetu, a povodom Međunarodnog dana obolelih od retkih bolesti koji je obeležen juče. On je podsjetio da je prošle godine usvojen ZOIN zakon, ali formiran budžetski fond za lečenje oboljenja, stanja i povreda koje se ne mogu uspešno lečiti u Srbiji, a koji omogućuje da se uzorci 24 pacijenta pošalju na ispitivanje u inostrane laboratorije. Narodni poslanici Milanka i Dragomir J. Karić na predstojećim republičkim izborima biće kandidati za narodne poslanike na listi Srpske napredne stranke. Pokret Snaga Srbije BK je u prethodna dva skupštinska mandata preko svojih poslanika u odborima bio veoma aktivan, a poseban doprinos dati u povezivanju naše države sa zemljama bivšeg Sovjetskog saveza. PSS BK će kao i do sada biti lojalan partner koji će nastaviti da pruža punu podršku reformskom kursu srpske vlade koju predvodi Aleksandar Vučić. Američki glumac George Kennedy, poznat po ulogama u serijalu filma Goli pištolj, umre u 92. godini, objavio je danas njegov unuk. Kennedy je 1968. godine dobio Oscara kao najbolji sporedni glumac u filmu Cool Hand Luke, podsjetio BBC. Zapažene uloge imao je u filmovima Zemljotres i Aerodrom 1975. Schenkel je naveo da je glumac bio lošeg zdravlja od smrti supruge Joan, koja je preminula pre nešto više od godine. Kennedy je rođen 18. februara 1925. godine u Njujorku, gde je njegov otac radio kao muzičar, a majka kao plesačica. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano, samo u centralnim i južnim krajevima ujutru i prepodne umereno i potpuno oblačno, još ponegde sa slabom kišom. Jutarnja temperatura biće od 1 do 6 stepeni, a najviša dnevno od 9 do 13. I u Beogradu će biti pretežno sunčano sa jutarnjom temperaturom oko 4, a najvišom dnevnom oko 11 stepeni. Ovim i ostalim vestima opširnije možete da se informišete na našem sajtu bktvnews.com.